Restrikcije u vodosnabdevanju, koje javno komunalno stambeno preduzeće Svrljig uvelo zbog smanjenog dotoka vode sa izvorišta, počele su juče isključenjem prve grupe ulica u Svrljigu. Sa restrikcijama će biti nastavljeno tako što će u petak 22. septembra od 14 sati biti isključena druga grupa ulica, u koje spadaju ulica Vase Albanca od mosta na Pravačkoj reci sa svim okolnim ulicama do bivše fabrike AD Pobeda i ulica Stavre Partizana sa svim okolnim ulicama, od zgrade opštine do kraja Lukavičke ulice. Ove ulice biće isključene sa vodovodne mreže do subote 23. septembra u 14 sati. Iz komunalnog preduzeća mole građane da ne stvaraju zalihe vode, kao i da vodu ne koriste nenamenski, jer to može ugroziti preraspodelu vode zbog izuzetno malog dotoka na samim izvorištima.